Posjedovanje kompleta prve pomoći u automobilima je obavezno. Zavoj, makaze, gaze i drugi elementi moraju se naći pri ruci. Volonteri Crvenog krsta zajedno sa pripadnicima policije danas se u Trebinju provjeravali da li se vozači pridržavaju ove obaveze. Danas građani uglavnom nose ovaj paket prve pomoći. Kod nekog su malo stariji paketi, kod nekog novi, zavisi. Međutim, naglasili smo im da ih zamijene ako su istekli rokovi tih prvi pomoći. Ovaj, ako nisu, ovaj, kažemo, ako su ih otvarali, da ih dopune još malo i tako. Evo još jednom da apelujemo, zašto je važno da svaki vozač ima? Pa važno je, naravno, danas je obaveza svakog građanina ako prisustvuje nekoj nesreći da pomogne i da ima taj paket prve pomoći kod sebe da može da pruži prvu pomoć. I naravno obavezno da je zna. Dragana misli tu ova kontrola nije zatekla nespremnog. Komplet prve pomoći, ali i obavezna zimska oprema su tu. Treba imati svakako. To je obaveza, a na kraju krajeva i moralna morate imati. Nema šta pričati, to treba i gotovo. Da će oprema prve pomoći prije ili kasnije zatrebati, nažalost, ukazuje statistika o broju saobraćajnih nezgoda na hercegovačkim putevima. Na teritoriju koju operativno pokriva Policijska uprava Trebinje, za 10 mjeseci 2017. godine evidentirano je 114. To je za nekih 25% manje nego u 2016. godini za isti period. Od tih 114 evidentirana su 4 saobraćajne nezgode sa 4 smrtno stradala lica. 39 lica je evidentirano sa težim tjelesnim povredama i 71 lice sa lakšim tjelesnim povredama. Ova akcija se realizuje u sklopu obilježavanja Međunarodnog dana sjećanja na žrtve saobraćajnih nezgoda.